svaki dan kako radim, negdje 300 maraka sipam gorivo. 300 maraka. I to opet da mi nisu rezali puni mašina. Nisu pun. Neka izvučeš iz jednog, staviš u drugi. I dok poljoprivrednici presipaju iz šupljeg prazno, odluke o uvođenju plavog dizela u Bosni i Hercegovini još uvijek nema. Tu treba da se desi promjene na državnom nivou, odnosno parlamentu Bosni i Hercegovini, jer to direktno ulazi u u politiku, poreznu politiku. Nije nemoguće, plavi dizel već koriste rudnici, kamenolomi, željeznica i drugi, tako da model kako osloboditi poljoprivredu od akciza i putarina već postoji. Ukoliko bi uključili sve te takse koje se plaćaju na gorivo, da ako bi ostavili samo nabavnu cijenu i, i troškove, manipulativne troškove, cijena bi bila e, duplo niža. Zavisi od dobre volje političara. Poljoprivrednicima pred kojima je teška i neizvjesna proljetna sjetva, kada će mašine raditi punom parom i nemilice trošiti gorivo, bila bi to velika pomoć. Nije posao težak koliko je teško bezbijediti marke i naftu za to. Jer ja na ovoj farmi godično potrošim oko 30 tona nafti. To je ogromna Za Jusufa Karića to je oko 90.000 konvertibilnih maraka na godišnjem nivou. Inicijative za uvođenje plavog dizela poljoprivrednicima pokretane su više puta tokom posljednjih deset godina. Nikada nisu doživjele primjenu. Ili ne budu prihvaćene, ili završe u nekoj od ladica federalnih ili državnih ministarstava. Kao da nije dovoljno što nema sluha da se umanje troškovi proizvodnje hrane generalno, poljoprivrednici iz Federacije Bosne i Hercegovine su stavljeni u nepovoljniji položaj u odnosu na kolege iz manjeg entiteta. Njima naime, Resorno ministarstvo već godinama regresira troškove za gorivo.